Broj prvih pregleda u COVID ambulanti doma zdravlja i dalje je dvostruko veći od broja kontrola, a dve trećine pregledanih dobije nalaz pozitivan na koronu. Ipak, april je počeo sa tendencijom smanjivanja brojki i u prva tri dana registrovan je 101 pozitivan nalaz, obavljena su 152 prva i 84 kontrolna pregleda. U četvrtak 1. aprila na prvi pregled javilo se 56 osoba, a 33 na kontrolni. Obavljena su 73 antigenska testa, od kojih je 34 dalo pozitivan nalaz, a rezultati 23 PCR testa pokazali su 5 pozitivnih nalaza. U petak 2. aprila prvih pregleda je bilo 50, kontrolna 24, urađeno je 57 antigenskih testova, od kojih je 30 bilo pozitivno, i stigli su rezultati 11 PCR testova, od kojih su 4 bila pozitivna. U subotu 3. aprila ambulanti se prvi put javilo 46 pacijenata, a 27 je došlo na kontrolu, 42 antigenska testa pokazala su 20 pozitivnih nalaza, a od 17 PCR testova 8 rezultata je COVID pozitivno.